Bošnjaci su ratovali protiv svog identiteta, gdje postoji redoslijed veličina. Bosna, Bošnjaci, komšiluk, islam. Zato što bez Bosne nema Bošnjaka, što bez Bošnjaka nema islama. I neko je naopačke to u glavi poredio da islam mora biti državna ideologija bošnjačkog opredjeljenja. Znači, ne može. Pokazalo se da ne može. I neko i dalje nas gura za svoj račun, zakonomjerno, jer od količine islamizma ili filđanizma kod Bošnjaka zavisi stupanj legitimiranja projekta Radovana Karadžića. Kako se moglo desiti da krenemo 1992. godine u islamizaciju armije RBIH, a uz nas ostao veliki broj Srba, Hrvata i ljudi Bošnjaka koje zanima Bosna, ne zanima ga vjera. I ti sve njih pretvoriš u šehide. Opet za čiji račun, care moj, za račun Radovana Karadžića. Dakle, taj islamizam je gradio Republiku Srpsku. Taj islamizam, proklet bio, je legitimirao Republiku Srpsku, obezvrijedio našu žrtvu i ponizio ono što jeste jedini mogući put, to je zajedništvo. A mi smo tada u evropskoj percepciji bili slijednici bosansko-hercegovačkih partizana, slijednici antifašističke ideje, a naspram povampirenih četnika i ustaša. Za čiji račun je sve to ubijeno? Za čiji račun? Za račun, tvrdim, Radovana Karadžića, Franje Tuđmana, jer samo njima, nikako Bošnjacima, samo njima je odgovaralo da ti od građanske, multietničke, antifašističke, partizanske armije RBIH praviš islamističku vojsku sa nekakvim uderisom, sa nekakvim kostimima, sa nekakvim uđehedinima. Kaže, mogli smo uzeti Banja Luku, nisi mogu uzeti Banja Luku nakon što si doveo muđahedine da odsjecaju glave Srbima po Vozučoj. Ti misliš da će se neko pustiti u Banja Luku sa muđahedinima? Ne može. Dakle, Bošnjaci su pred buđenjem, pred suočenjem da su vođeni krivim putem i da se moraju vratiti svojoj povijesnoj trasi. Dakle, naša majka je Bosna. Bosna ima svoja pravila i ne može Bosna drugčije. Ako narod koji ne može bez Bosne izda Bosnu, izdao je sebe, izdao je i svoju vjeru. Dakle, naš narod mora biti otvoren, a nije bio otvoren prema ovim tekovinama.